Reč je o novih 141 parking mestu, od čega 35 u crvenoj zoni i 106 u plavoj, objašnjava za našu televiziju Milan Kovačević, rukovodilac parking servisa. To su parkirališta u ulici Nikole Pašića od broja 31 do 33, tu ima 6 mesta, to je crvena zona, zatim od broja 43 do 47 ispred i iza zgrade, deo od ulice Nikole Pašića od Stare crkve do u stvari raskrsnice sa Ratarskom ulicom, zatim ulica Srba Stamenkovića i deo ulice Kneza Lazara do raskrsnice sa Mališom Atanackovićem dole na Keju, Radišićev prolaz ovdje od Hita do Omladinske ulice i imamo Kralja Petra I od praktično raskrsnice sa ulicom Strahinjića Bana do Dositejeve ulice. To je crvena zona. Na pomenutim parkiralištima koja su ušla u sistem SMS naplate, od danas se vrši pojačana kontrola funkcionisanja tog sistema i same naplate. Naši kontrolori će krenuti u svakodnevni obilazak, tako da će kontrolisati da li se vrši plaćanje parkinga i onima našim korisnicima koji ne budu platili parkiranje po satu, izdavaće se dnevne karte. Kontrola plaćanja parkinga na pomenutim parkiralištima vrši se na osnovu rešenja Gradskog veća o proširenju zone naplate parkirališta u gradu.